Dobri rezultati srpske granične policije u sve većim zaplenama narkotika plod su veoma dobre operativne aktivnosti na terenu, kaže ministar Stefanović i dodaje da je reč o iskusnim profesionalcima koji znaju svoj posao. A da ga i dobro rade najbolje potvrđuje činjenica da je u samo dva dana na dva granična prelaza zaplenjeno više od 40 kg marihuane. Zahvalivši im se na svemu što rade, Stefanović kaže da se u direktnom razgovoru sa pripadnicima pogranične službe upoznao sa konkretnim problemima i da je cilj nadležnog ministarstva da se pojačaju mere kontrole i da se pomogne jedinicama granične policije da budu još efikasnije. Navodeći da je u postupku nabavke novih uniformi, ministar je podsjetio da su u prethodnih godinu dana graničari policije dobili oko 100 vozila kojim pomažu radu. U razgovoru sa mojim kolegama iz granične policije govorili smo se naravno o nekim ključnim aspektima rada i oni će predložiti novu sistematizaciju koju ćemo razmatrati tokom leta koje bi trebalo da omogući da policija bude efikasnija. On istakao požrtvovanost pripadnika granične policije, dodajući da oni danonoćno rade, te da na prelazu nema velikih gužvi, mada se one najviše očekuju u julu i avgustu. Ja naravno hoću da im se zahvalim na svemu što radi, oni će već za nekoliko dana ponovo početi našu akciju kojim se faktički upozoravaju vozači koji ulaze u našu zemlju šta su saobraćeni propisi, šta su one mere koje treba da preduzimaju. Imamo telefon za prijavu bilo kakve vrste korupcije i u Ministarstvu unutrašnjih poslova i da kažem u drugim državnim organima gde svako ko se sa tim suoči može da prijavi da kažem sektoru unutrašnje kontrole i policiji. Stefanović također navodi da su pripadnici te službe imali veliki izazov u periodu migrantske krize i da je čitav svet priznao rezultate perfektno obavljenog posla srpske granične policije.